zauzela 75. mjesto na listi od 176 država koje je danas objavila međunarodna organizacija Transparency International. Među najkoruptivnijim zemljama u Evropi su Grčka, Italija, Portugal i Španija. Da globalna ekonomska kriza koja hara Evropom i svijetom ima odjeka i na porast korupcije, pokazao je najnoviji izvještaj Međunarodne organizacije Transparency International. Korupcija raste u zemljama koje su najviše pogođene krizom. Zemlje koje se bore u eurozoni kao Grčka, Portugal i Španija ovoga puta okliznule su se na rang listi i dobile lošije ocjene. Mi vidimo usku povezanost politike i administracije i rastućih problema zbog finansijskih i poteškoća u ovim zemljama. Na novoj skali od 0 do 100, 0 označava najviši, a 100 najniži stepen korupcije. Crna Gora je sa indeksom 4,1 u odnosu na prethodnu godinu pala za 9 mjesta i sad dijeli 75. mjesto sa Bugarskom, Liberijom i Tunisom. Gore od nas su rangirane Srbija, Albanija i Kosovo. Iz mreže za afirmaciju nevladinog sektora objašnjavaju da je indeks korupcije u Crnoj Gori neznatno bolji nego 2011. ali da smo zbog napretka država regiona mi nazadovali na listi. Ovi podaci potvrđuju da se za borbu protiv korupcije koristi samo retorika, dok u praksi nema političke volje da se obezbijede konkretni rezultati, što može ozbiljno ugroziti proces evropskih integracija, ali i opstanak privrede, jer strani investitori koji poštuju zakone nisu spremni da ulažu u zemlje u kojima je korupcija pravilo, a ne izuzetak. U Mansu ne očekuju napredak ni u narednom periodu, jer je, kako tvrde, u sastavu nove vlade većina članova optužena za neku korupcijsku aferu. Ipak, po svemu sudeći, trebalo bi da se ugledamo na Dansku i Finsku, koje su uz Novi Zeland ocijenjene kao najmanje koruptivne zemlje. Egipat je dalje u najozbiljnijoj političkoj